javno objavljene najnovije informacije o Asminu Durdžiću. Stanija više ne može da ćuti na ovo. Asmin Durdžić priznao sve o vezi sa Stanijom Dobrojević. Asmin Durdžić, dečko starlete i reality zvezde Stanije Dobrojević i nekadašnji partner učesnice realitija Aneli Ahmić, iznenadio je sve svoje pratioce na društvenim mrežama kada je objavio da je odlučio da učestvuje u takmičenju i da se suoči sa Aneli za crnim stolom i predstavi svoju stranu priča. Sinoć sam ponudio produkciji da me imaju, ne na klupi, ne u studiju. Moja ponuda je da uđem na par sati, da iznesem svoju stranu priče za crnim stolom, da suočiti se sa kanalom, Aneli, pred svima i objasniti neke stvari i začepiti usta, počeo je Asmin, pa nastavio. I da Đedović posle mog izlaganja više nikada ne pomene Stanijino ime. Poručio je Durdžić putem storija na društvenoj mreži Instagram. Ova vest je odjeknula u medijima, međutim, ubrzo nakon toga došlo je do šokantnog obrta, jer je Asmin odlučio da promeni ploču i ponovo se povuče sa društvenih mreža. Međutim, vratio se samo nekoliko sati kasnije i ponovo se oglasio preko svog zvaničnog profila na društvenim mrežama. Bračni status, hej čoveče, brini se još malo o svojim problemima, pročitao je tekst koji je Durdžić podelio na svom Instagram storiju. Nakon toga usledio je još jedan oglas, a Asmin je podelio fotografiju na kojoj se vidi da je otišao u Beč i da više ne boravi u Srbiji, gde je došao zbog Stanije. Da li će ostati u Beču ili će ponovo sa Stanijom u Ameriku, ostaje da se vidi narednih dana na osnovu objava koje će objavljivati na društvenim mrežama ili ako odluče da se oglašavaju u medijima i kažu nešto više o svojim odnosima.